Riječ sehur. Je li vam poznat? Jeste li čuli? Jes, Google, posti, treba bi znaš šta je sehur. Sehur je, znači, jutarnje zapoštavanje. Ima navešće iftar, to je mršenje, odnosno početkom akšama počinje iftar, a početkom sabaha počinje sehur. To znači zadnji moment kad se može konzumirati hrana, ko zapoštaje. A sehur? O, šta? Ne znam šta je sehur. Znate li šta je sehur? Ne, konak, znam. Znam. Znam šta je? Ne znam. Uđenje ovo ti je sad Ramazan. Jeste li čuli za riječ sehur? Znate li šta znači? Sehur je, to je riječ ramazanska, znači ujutru kad se zapošćava, znači na sehur, odnosno ima iftar, sehur. Sehur? Sehur, znao se šta je. Pa sehur je juftar. Juftar, ili kako neko zove, to je tu. A sehur? To je itar. Sehur? Ne znam. Ne znate šta je sehur? Ne. Ja vjerujem da znate, hoćem vas podsjetiti šta je sehur. Zatuć da ne znam. Ujutru kad se za iftar, ono, znate ujutru, ručak. Ne ustajem ja na ručak, nisam nikad ne ustajem. Ustajemo. Ja ustajemo, sve ustajem na ručak, sve kad se zaposti prvi dan, zaposti akšam iftar, tako, iftar kad se vrijeme kad bude završetak posle, tako. Jeste li čuli za riječ sehur? Jutar. A, je li vezano nešto možda za Ramazan? Pa, još šta je? Jeste. Jutar. Mora biti. Sehur? Sehur, ajaj, sehur, i to sam, sehur, sve je to u knjigama, to, sve je to vezano za islam, ali sehur, ne bi mogo, bojim se pogriješit ću samo. Jesi li čuo za riječ sehur, znaš šta je sehur? Pa kada je Ramazan, ujutru tri se ustane i zanijeti, to je sehur. Sehur, zna se šta je sehur, to je ručak ujutro kad se ustane iz Ramazan, da se jede, to je sehur. Da. Sehur šta bi bilo? Sehur, to je znači post uz Ramazan izutra kad se ustaje, znači da se zaposti. Euzu billahi minash-shaytanir-rajim, bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala sejidina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Draga i poštovana braći, uvažene poštovane i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Riječ sehur, jedan od dvaju obroka tokom Ramazana, jede se prije zore, to jest prije zapaštanja. Ustajanje na sehur blagoslovljeni je postupak koji postač ne treba izostavljati, pa makar tokom sehura popio samo gutljaj vode, jer Allah i meleki donose salavat na one koji sehure. Muhammed alejhi selam kaže, doista je u sehuru bereket, pa ga ne ostavljajte. Braćo i sestre, cijenjena i poštovana omladino, molim Allaha dželešanuhu da nam ako Bog da u Kabulu sebab upiše sve naše sehure koje budemo u mjesecu Ramazanu, dakle činili, molim Allaha dželešanuhu da sva naša dobra djela u Kabulu sebab upiše, da ih uveća onako kako je on obećao da će u mjesecu Ramazanu posebno nagrađivati i da je to između njega i postača ostavio za dan kada bude susret sa Allahom dželešanuhu.